Zbog velike količine padavina došlo je do izlivanja reka i potoka i plavljanja veće površine zemljišta, posebno u toku Gruže, uzvodno od jezera, upozoravaju i štaba za vanredne situacije. Na putu Knić-Bare u Oplaniću kod mosta došlo je do izlivanja reke preko kolovoza, pa se zato mole svi učesnici u saobraćaju da oprezno voze na toj deonici. Akumulacija Gruža u skladu sa uputstvima i naredbama koje dobija od javnog preduzeća Srbija vode, koje prati kompletnu hidrološku situaciju na teritoriji Srbije, povećava ispuštanje vode ili blagovremeno smanjuje nivo akumulacije kako bi mogla da primi poplavni talas. U periodu ovakvih kiša i otapanja snega akumulacija Gruža ne trpi nikakve rizike, pre svega zato što je ona sagrađena u skladu sa svim standardima, njome se upravlja apsolutno u skladu sa svim propisima, tako da nema mogućnosti da bude ugroženo ni stanovništvo, ni područje oko akumulacije Gruže, niti nizvodno od akumulacije. Trenutno je ova akumulacija popunjena sa 67% ukupnih kapaciteta i očekujemo da u narednom periodu neće biti takvog poplavnog talasa koji će uzrokovati prelivanje akumulacije i stvaranje većih nekontrolisanih poplavnih talasa nizvodno od akumulacije Gruže. Javno komunalno preduzeće Čistoća održava kišnu kanalizaciju i brine o 4400 km slivnika i rešetki u gradu. Kako kažu, redovno obavljaju njihovo održavanje, ispiranje i prečišćavanje, pa i pored velikih padavina nije bilo većih zahteva građana za otpušavanjem i čišćenjem odvoda. Poslednji dana, bez obzira, kažem, na nešto veće padavine, nemamo nikakvih problema, sve je u normalnim nekim tokovima. Inače, što se tiče samih kapaciteta, oni su zadovoljavajući za ovu količinu padavina koja sada dešava, koja nije, da kažemo, neka posebna količina padavina koja bi mogla da izazove određene probleme, a što se tiče nekog dugoročnog razmišljanja, sigurno da je potrebno proširenje kapaciteta kišne kanalizacije, ali da je prosto projektovanje nove kišne kanalizacije usko povezano sa projektovanjem i rekonstrukcijom saobraćajnice. Grad Kragujevac ima 607 km vodovodne mreže i 350 km fekalne kanalizacije i kolektora, što govori da gradu nedostaje 250 km fekalne kanalizacije. Problema ima, pre svega zbog toga što jedan deo grada nije obuhvaćen fekalnom kanalizacijom i to je ono što nas čeka u narednom periodu kao rešavanje problema. Drugi veći problem u ovom trenutku je što je ogroman broj kuća priključen, što su kuće priključile svoju kišnu atmosferske kanalizaciju u fekalnu, tako da u svim situacijama kada dođe do većeg obima padavina dolazi do delimičnog zapušenja fekalne kanalizacije koja nije projektovana da može da primi atmosfersku kanalizaciju u svoje cevovode. Pored izgradnje vodovodnih linija potrebno je izvršiti i rekonstrukciju kišne i fekalne kanalizacije u gradu. Imajući u vidu probleme koji nastaju u vreme velikih padavina i otapanja snega, dolazi do izlivanja fekalne kanalizacije. Zato je potrebno da se prilikom određivanja prioriteta u izradi studije projekata obezbede sredstva za izgradnju nedostajuće mreže fekalne kanalizacije. Iz tih razloga potrebno je izvršiti sanaciju jednog broja kišnih kolektora.